أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Slavljeni, hvaljen, neka je uzvišeni Allah, gospodar svih svjetova, milostivi i samilosni. Neka mu je hvala onoliko koliko je on zadovoljan da mu robovi njegovi zahvalni budu. Neka je najljepši salavat i selam na krunu i pečat vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu čistu porodicu i plemenite ashabe. Allahov mir neka je na sve njegove robove. Poštovana braćo i sestre, u svojim dovama molili smo uzvišenog Allaha Đelešanuhu da dočekamo mjesec Ramazan, jer smo svjesni njegove posebnosti. I evo, hvala Allahu Đelešanuhu, dočekali smo ovaj mubarek mjesec. Mjesec Ramazan je naš najdraži musafir. Musafir koji dolazi sa brojnim poklonima, počastima i blagodatima. O tim blagodatima kazuje nam predaja koju prenosi Ebu Hurejre radijallahu anhu, da je poslanik alejhi selam rekao: mom ummetu dato je u Ramazanu petero što nije dato nikome prije njih. Dah iz usta postača ugodniji je Allahu od mirisa miska. Za postače traži oprost i riba u moru sve dok ne prekinu svoj post. Allah svaki dan uljepšava džennet, a potom kaže: moji čestiti robovi, samo što nisu zbacili sa sebe dunjalučki teret i došli u tebe. U ovom mjesecu zli šeitani bivaju stavljeni u okove tako da ne mogu učiniti zla koja obično čine mimo Ramazana. I posljednje noći Ramazana postačima biva oprošteno. Nakon tog poslanikovog govora, ashabi upitaše: o Allahov poslaniće, je li ta posljednja noć Lejletul Kadr? On im je odgovorio: ne, radi se o tome da onaj ko je ulagao trud svoju nagradu dobiva onda kada završi posao. Zastanimo nad pobrojanim blagodatima i razmislimo o njima. Svi znamo da zadah postača, gledajući našim dunjalučkim čulima, može biti veoma neprijatan. Međutim, kako poslanik alejhi selam kaže, Allahu Đelešanuhu draži je od mirisa miska, mirisa koji će biti darovan dženetlijama. Zadah postača, zahvaljujući iskrenosti u ovom ibadetu u kojem ne može biti licemjerja i čistog nijeta u ime milostivog stvoritelja, postaje vredniji od mirisa miska. Druga blagodat i poklon ovog blagoslovljenog mjeseca, kako predaja kaže, jeste da i riba u moru traži oprost za postača sve dok ne prekine svoj post. U drugoj predaji se kaže da za postače i meleki oprost traži. Sve stvoreno stvoritelja moli za postača, pa kako da zahvalni ne budemo. Treći poklon u ovom mjesecu jeste da Allah Đelešanuhu za postače gizda i uljepšava svoj džennet. On subhanehu ve teala priprema svoj džennet za postače, za one koji su u njegovo ime postili, hrane, pića i drugih zadovoljstava se odricali, u njega vjerovali i njegovoj se nagradi nadali. Za njih će i posebna vrata dženneta otvoriti, koja će se Rejan zvati, i na njih niko osim postača neće ući. Da bi svojim robovima olakšao put ka džennetu i pomogao im da priskrbe ramazansku nagradu, kao poklon svojim robovima, plemeniti gospodar je u ovom mjesecu šeitane, naše najljuće neprijatelje, u okove okovao i onemogućio im da djeluju. Peti poklon i blagodat koju nam milostivi daje na kraju mjeseca Ramazana jeste oprost za naše grijehe. Allah Đelešanuhu trud svog roba, njegov post i ibadete neće ostaviti bez nagrade. A sada se zapitajmo, ima li neko da grijeha nema? Ima li neko da mu oprost ne treba? Zbog toga ne propuštajmo ovu posebnu priliku za oprost. Budimo u ovom mjesecu postači, budimo klanjači, budimo od onih koji će sadaku dijeliti i dobra djela činiti. Budimo od onih koji će, ako Bog da, u džennet na Rejan vrata ući,
Amin ya Rabbel Alemin.